Odgoj i obrazovanje u islamu imaju neizmjernu važnost i stoga ih valja konstantno promovirati. Jedan od načina promocije su i mektepske hatme i akademije prilikom završetka mektepske godine. Širom Bosne i Hercegovine su tokom proteklog vikenda naši mališani pokazali šta su naučili u svojim džamijama sa svojim mualimama i mualimima. Naš pejgamber tako kaže. Mektepsko vjeronaučna akademija u organizaciji Međlisa Islamske zajednice Tuzla održana je u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra Tuzla. Dio znanja i umijeća stečenog u Mektebu i na časovima vjeronauke učesnici programa su prenijeli u sadržajima ove akademije. Program satkan od učenja odlomaka Kur'ana, izvedbi ilahija, igrokaza i drugih sadržaja izveli su polaznici mektepske pouke Međlisa Islamske zajednice Tuzla i polaznici islamske vjeronauke osnovnih škola grada Tuzla. Mektepsku nastavu u Sarajevskoj Istiklal džamiji obogatio je Hafiz Amar Efendija Bašić, a imam i mualim ove džamije Edin Efendija Hamzakadić i mualima Ilma Karzić su nakon pozdravnih riječi pristupili formalnom dijelu programa u kojem su mališani pokazali zavidno znanje stečeno tokom protekle mektepske godine. U centralnoj džamiji na Iliđiji je održana svečana akademija kojoj je prisustvovalo oko 250 polaznika mekteba u ovom džematu. Tokom akademije promovirano je 75 novih učača Kur'ana te uručene nagrade polaznicima mektepske pouke koji su ostvarili značajan uspjeh na takmičenjima. Polaznici Mekteba u Goraždu su također na svečan način obilježili završetak mektepske godine, a po riječima Mekteblija, Mekteb je bitan dio njihovih života. Mekteb je za nas muslimane veoma bitan jer u njemu učimo moralu, odgoju mladih i općenito o našoj vjeri. I po meni je mektepska pouka veoma bitna za djecu kako za teoretski dio, tako i da tu teoriju koju nauče pretaču u praksu. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Goražde, Esad Efendija Grabus, je ukazao na odgojni aspekt mektepske nastave. Ono što je jako važno i bitno da kroz mekteb navikavamo našu djecu na nešto što ne možemo naučiti tamo u redovnoj školi, kao što je odgoj i moral, koji je jako važan kako za život generalno, tako i ono što slijedi čovjeku naravno i poslije. Dijete u mektebu je u svakom slučaju na dobitku, a dijete bez mekteba ostaje usamljeno u pustinji maloljetničkih dilema, pitanja, potreba, strahova itd. Mektepska nastava ispunjava pedagoško-didaktičke propise i kao takva će, ako Bog da, polučiti rezultate. Zato ne smijemo propustiti priliku da upišemo naše dijete ili djecu u obližnji mekteb u septembru tekuće godine.